Ajde mu poni glavu. Ali, Miloš Luković, kvalifikacija, Varna throw down, bod 3. Kad se opet uvuče u vezinu od kiva, onda mrdne pomera. Jebi, to se kreće, govno. Komentar. Ajde, može. Dva. Četiri. Malo više. Pet. Šest. Sedam. Osam. 9 i 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 i 20 Bravo, 21 23 24 25 26 27 28 29 Minut 20. 36. 37. 38. 39. 40. Bravo. 41. 42. 43. 44. 45. Bravo. 46. 47. 48. 49, bravo, 50, minut 50. Thank you.
išao isto, kada tako? Dva. Četiri. Pet. Šest. Sedam. Bravo. Osam. Devet. Deset. Jedan. Dvanaest. Bravo. Tri. Četrnaest. Petnaest.
Dobro, ali niš. Ne, ja sam gotovo vodio. Jedno. Dve. A ja bih zašao i za minut. Dvaj. Ja sam pobjedio na kameru.